Vaistinu Voskrs. Evo, braći i sestre, već 2000 godina se napunilo kako se pozdravljamo ovim najlepšim pozdravom koji nam uliva nadu u život večni, da Gospod koji je samo vaskrsao može, a prije toga vaskrsao i Lazara, da će jednog dana i nas vaskrsnuti i da može da nas primi u Carstvo nebesko. Ali to zavisi od nas. Danas slavimo svete žene mironosice koje su po zakonu jevrejskom došle treći dan da pomažu telu Isusovo, donele su miro. Kao što znate, Lazar je vaskrsao 4. dana i kako kaže same sestre kako su govorile za njega, već zaudara telo njegovo. Po zakonu jevrejskom, braći i sestre, 4. dana nastupa truljenje tela. I zato Gospod pokazuje nad Lazarem da je on iznad zakona smrti i on tu pobeđuje smrt. Sa druge strane, on vaskrsava 3. dana da bi nama pokazao da se njega truležnost nije osnula. I ove žene koje su došle da ispune ono što je zakon predvideo, one koje su pokazale najveću revnost, najveću ljubav prema Gospodu, jer kao što znate, apostoli su se razišli svi, sem svetog Jovana Bogoslova koji je ostao pod krstom sa Gospodom, i onda kad je bilo najteže sačuvati veru u Gospoda, one su bile tu. Jer šta ima teže nego gledati nekoga u koga verujete da je Gospod, a on visi na krstu, sav izmučen, izranavljen, ljudi ga pljuju, smeju mu se. Trebalo je u tim trenucima sačuvati veru u njega. Ali njihova ljubav je bila tolika i oni su sačuvali tu svoju veru i po tome trebaju da nam budu primjer uvek, jer i mi smo ljudi i padamo, klonemo u veri, ali uvek ovaj primjer žena mironosica, jer sve te pogrde i pljuvanja koje su bile upućene Hristu padali su i na njih. One su bile tu pored krsta. Nije bilo to lako slušati, braći i sestre. Sigurno je njima bilo najteže. Ja po nekom svom ličnom mišljenju mislim da je to jedno od najtežih iskušenja vere koje su ikad ljudi doživjeli. Šta ima zaista crnje nego gledati Gospoda raspetoga i sačuvati veru u njega. Ako tad ne poklekne čovjek, kad će? Ali eto, kao što smo čuli u ovoj pesmi od vladike Nikolaja, kad su došle tog jutra, te nedelje, rano ujutru i našli grob otvoren, ipak Marija Magdalina se pokolevala. To je bilo previše. Ali Gospod, videći njenu ljubav, dovoljna je bila samo jedna reč i sva njena tama da se pretvori u radost. Naši sveti oci nam tumače da Gospod nije se prvo javio njoj, već pre svega Bogorodici, svojoj majci, ali to se namjerno izostavlja da bi ljudi lakše poverovali u vaskrsenje Hristu. Međutim, vidite i sami da 2000 godina kasnije još uvijek se sumnja u to. I upravo ta vera je nagrađena tim javljenjem Gospoda, javljenjem prvo od anđela su čule reč, a posle i Gospod sam se javlja Mariji Magdalini i nagrađuje njihovu veru, njihovu ljubav. Tu se, kao što su žene, braći i sestre,
na ženski rod je pala prva kletva, tako se sad i ovim ukida ta kletva i one zbog te svoje velike vere i ljubavi postaju apostoli. One su te koje su javile apostoli. Kakvo visoko dostojanstvo je vraćeno ženama. Da vam kažem to, braći i sestre, da su žene u ono vreme bile toliko obespravljene da njihov glas, njihovo svjedočanstvo nije se računalo kao što se nije računalo svjedočanstvo ludog čoveka. Tako da na Veliki petak, kad su padale one, na suđenju Gospodu, kad su izvodili one lažne svjedoke, sve su to bili muškarci. Nijedne žene tu nije bilo. Naravno i tada su, ni među njima nisu mogli da nađu dvojicu koji govore isto, pa su dvojili dvojici sa strane i rekli im šta da kažu da bi se njihovo svjedočanstvo poklopilo i tako su osudili Gospoda. Oni na tom suđenju koje priliči, koje se sprovodilo samo nad prorocima, carevima i arhijerejima, Gospodu je suđeno kao lažnom proroku, a oni su osudili arhijereja i cara, prvosveštenika. I, kažem, ovim se vraća i dostojanstvo žena, jer njihovo svjedočanstvo postaje ono što će biti temelj naše vere. Ovo naglašavam zbog toga što živimo u nekom vremenu u kome su mnoge vrijednosti izopačene, u kome često naše hrišćane, naše žene, hrišćanke, spočitavaju im kako su one podređene, kako su nepravedno počinjene muškarcima. Gospod je stvorio čoveka i ženu ravnopravno. Kako kaže Sveti Kovan Etolski, kad je Gospod stvorio čoveka, on mu daje san i stvara ženu od rebra, od one kosti koja ide preko srca, ne od glave, da žena ne bi bila nad čovekom, niti uzima od stopala, da muškarac ne bi gazio ženu, već da su oni ravnopravni, uzima rebro. I upravo nas najviše optužujem, nas hrišćane, kako smo danas tako nepravedni prema ženskom rodu, a ženski rod može upravo hrišćanstvo da zahvali, jer je hrišćanstvo vratilo dostojanstvo žene. Danas, braće i sestre, slavimo i svetog vladiku Nikolaja. Kako kaže naš sveti Justin Ćelijski, dok nije bilo njega, mi smo mucali. Nismo, srpska duša nije mogla da progovori Gospodu. I evo, hvala Bogu, po nekoj njegovoj neizrecivoj milosti, vjerovatno molitvama cele nebeske Srbije, Gospod nam je podario i takvog svetitelja da nas uči onim, kako smo čuli danas u Evanđelju, glasom koji ovce poznaju, takvog pastira nam je dao. Niko u srpskom rodu nije govorio kao što je on govorio, nikoga bolje mi ne razumemo nego što njega razumemo, niko bolje ne govori našoj duši nego što je on govorio, niko tako ne savija našu dušu, naša kolena pred Gospodom kao što to čine reči svetog vladike Nikolaja. Neka Gospod da svima nama snage da čujemo glas tog našeg blagog pastira, da se ugledamo na žene vjeronosice, da učinimo ono što su i one činile, ko što su one činile što je trebalo po zakonu i prinele Gospodu
Miro, tako i mi, da ne izlazimo pred Gospoda praznih ruku, da se uvek da izlazimo uvek pred Gospoda sa dobrim delima, neka to bude naše miro, a neka nas Gospod prepozna kao svoje i da opravdamo da smo zaista deca iz roda Svetog Vladike Nikolaja. Amin Bože. Ženama mironosicama koje danas slave, želim da čestitam slavu, a evo sad ćemo mi izneti kivot u kome imamo delić odežde Svetog Vladike Nikolaja, pa da se poklonite i tim svetinjama. Imamo tu još drugih mnoštvo dosta, ali